najsvetliji dane, tvoji zraci od smrti nas brane. Tvoja pesma o naš dane lepi, veru snaži, a nadeždu krepi. Čudna povest, kako Gospod usta, a grobnica tak ostade pusta. Kako angel ženama objavi, Hristos Gospod vaskrese u slavi. Slava Hristu koji smrt pobedi, a čas svakom koji Hrista sledi. Koji ga ljubi srcem i ustima, ljubav svoju pečati delima. Čudna povest. Kako Gospod usta i grobnica kak osta pusta, kako angel ženama objavi, Hristos Gospod vaskrse u slavi. Thank you.